Rukometaši metaloplastike su počeli pripreme za narednu sezonu. Na spisku trenera Miodraga Kažića su trenutno 24 prvotimca, a prvi treninzi realizovaće se na terenu Sokolane, gradskom stadionu i teretani. Uprava kluba je već po završetku prethodne sezone najavila izmene u sastavu tima, a iz prošlogodišnjeg sastava ekipu su napustili Bomaštar, Vorkapić, Babić, Đukić, Mitrović i Radisavljević, dok su novi prvotimci Vuk Milenković, Nemanja Milovanović i Darko Arsić. Ekipi se vratio i Tunižanin Aziz, koji je zbog povrede pauzirao godinu dana. Drago mi je da sam se vratio, ne znam koliko je prošlo, 4-5 godina. Očekujemo, naravno, što veći plasman, to su uvijek ambicije kluba. Presudilo je to da je Šabac stvarno jedan od retkih klubova u našoj ligi koji drži taj jedan nivo već dugi niz godina. Dobar klub za mlade igrače, klub sa tradicijom, bogatom. To ne može da se ospori sigurno, tako da kad je došao poziv nisam se puno dvoumio, ponavljam opet da dobijem priliku da igram tu u Srbiji u korektnim uslovima, u dobrim uslovima, da ne moram da se brinem za neke osnovne stvari je nešto što ja ranije nisam imao tu u Srbiji, tako da izuzetno mi je drago da mogu da dođem u tako neku sredinu i okruženje. Uvijek se cilja na prva dva mesta, tako i ove godine. Mi ćemo dati sve od sebe, počeli smo sa pripremama, bit ćemo, nadam se, sve bolji i bolji iz utakmicu u utakmicu, tako da nadam se da ćemo biti konkurenti za ta dva mesta koje vode u SEHA ligu. Na čelu stručnog štaba metaloplastike bit će Miodrag Kažić, a njemu će pomagati David Rašić i Ognjen Jovanović uz fizioterapeuta Branislava Mrkonjića. Ovo je značajna odluka kluba da se poverenje ukaže mladim stručnjacima, željnim dokazivanjima i novim izazovima. 22 momka su bila na prozivci, hvale dva igrača, Mlada Milovanović i Dodić, koji su na okupljanju reprezentacije za pripreme za juniorsko prvenstvo u Hrvatskoj. Što se tiče plana, radit ćemo pripreme kompletno ovdje u Šapcu, ovdje u Partizanu i na stadionu. Ovaj prvi deo će biti malo teži, sigurno na dvije nedelje, dosta trčanja, dosta što donekle igrači nisu baš oduševljeni sa tim, ali moramo proći. Sinoć smo radili neka testiranja gdje smo vidjeli odmah u startu igrače koliko je ko radio, a ko nije. Tako da očekujem da se dobro spremimo, već imamo zakazanih dosta prijateljskih utakmica, već od 9. sada avgusta krećemo sa prvom prijateljskom utakmicom, dva velika turnira ćemo imati pri kraju mjeseca, do 11. septembra gdje nas čeka ta prva međunarodna utakmica sa Šveđanima. U domaćem šampionatu metaloplastika će igrati u grupi A sa ekipama Vojvodine, Dinama, Radničkog, Novog Pazara, Obilića, Jugovića i Crvene zvezde, sa kojom otvara prvenstvo utakmicom prvog kola 18. septembra. Pre toga, Plavi će odigrati utakmicu EHF Kupa u Švedskoj. Ove godine neće biti nadmetanja u SEHA ligi, a o novim ciljevima kluba govorio je direktor Slaviša Stojinović. Uvijek pravimo ekipu najbolju moguću u skladu sa našim trenutnim mogućnostima. Moja procjena da će ovo prvenstvo biti teže za koji stepen nego prošle godine. Naša grupa je teška, ali verujemo u ekipu što smo sklopili i uz dobar rad siguran sam da ćemo biti konkurentni za trofeje. Što se Evrope tiče, izvukli smo švedsku ekipu, prva utakmica je 11. septembra u Švedskoj, isto imamo ambicije da probamo što dalje da doguramo, da vidimo gdje smo trenutno u odnosu na te ekipe iz Evrope. Poverenje da koordinira školom rukometa ukazano je također bivšem igraču, sada treneru Mitru Pavloviću, kome će u školi rukometa pomagati Mitrović, Jokić i Dimić.